Kako možemo osigurati da djeci budu dostupni kvalitetni zdravstveni sistemi? Kao što znamo, jedna od osnovnih potreba djece jeste zdravstvena zaštita. U ovom slučaju, kada je u pitanju repopulacija, smatram da je neophodno stvoriti jednu manju ambulantu, mini ambulantu koja bi bila pristupačna svakodnevno korisnicima da mogu da izvrše zdravstvene potrebe djece. U tim mini ambulantama oni bi primali osnovne preglede, znači pregled izabranog ljekara, vakcinacija, a za neke specijalističke preglede bili bi upućivani u odgovarajuće institucije. Poznavajući probleme moje zajednice, znam da imaju problem sa potpunom dokumentacijom. Uz to apelujem da upotpune svoju dokumentaciju i predaju u zdravstveno osiguranje da bi njihova djeca mogla zdravstveno da se pregledaju i da budu zdravi i da se razvijaju kao svi normalna djeca. S obzirom na to da mi svakodnevno radimo na terenu sa porodicama romske i grčanske zajednice i sa njihovom djecom, jedan od velikih problema predstavlja regulisanje njihovog pravnog statusa. Rešavanje ovoga pitanja bio bi veliki korak u ostvarivanju njihovih zdravstvenih prava.